Granski klub pčelara, Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja uz finansijsku podršku grada Novog Pazara organizuje 28. februara jednodnevnu posetu sajmu pčelarstva u Beogradu. Prijavljivanje za odlazak na sajam traje još samo dva dana. U Granskom klubu pčelara Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Novog Pazara, Tutine i Sjenice podsjećaju svoje članove da se za odlazak na sajam pčelarstva u Beogradu mogu prijaviti do petka 20. februara. Do sada ide uredno prijavljivanje i prijavilo se do sada 30 polaznika. Međutim, još dva dana imaju pravo prijave. Sredstvo za sajam su obezbeđene većim delom od gradske uprave, grada Novog Pazara, a 800 dinara je uplata po članu pčelara. Za studente? Studenti su za 500 dinara će ih koštiti. U Granskom klubu pčelara kažu da sajam pčelarstva u Beogradu, pored izložbenog, ima i prodajni karakter, tako da pčelari mogu kupiti opremu za pčelarenje po najpovoljnijim cijenama.